Crveni krst iz Ohrida već 9 godina organizuje međunarodni amaterski festival Udahni pozorište. Svake godine sa svojom predstavom gostuju u nekom od gradova koji su bili gosti na njihovom festivalu. Ove godine došli su u Trebinje, gdje su nastupili u kulturnom centru sa predstavom Močvara. Potpredsjednik Crvenog krsta iz Ohrida Vesna Terzijovska rekla je za Hercak televiziju da je Crveni krst značajan jer njegov program nudi lepezu aktivnosti i sadržaja u kojima se svako može pronaći bez obzira na uzrast i profesiju i tako istovremeno korisno provoditi svoje vrijeme i pomagati zajednici. Predstavu koju su sinoć izveli, kako kaže ona, napisali su sami, a glumci su volonteri Crvenog krsta. Cilj predstave je naučiti mlade pozitivnim vrijednostima. I svake godine dajemo predstave koje se dogode u Ohridu. To rade mladinci, volonteri iz Crvenog krsta. I ove godine predstava koja je bila u Ohridu, a je bila u organizaciji Crvenog krsta Ohrida, gostuje u Trebinju, u vaš grad. Svaka predstava se zove Močvara i tu su... Tamo su tri paralelne priče, ljudi koji se svakodnevno susrete s problemima, predizvicima i da kažemo i nepravde koje su zbog sistema u kojem živimo. To su aktuelne probleme, svako se može pronaći u ove tri priče i eto vidjet ćemo njihovu svakodnevnu borbu da izađe kao pobjednici iz te situacije. Organizator predstave je Crveni krst Trebinje uz podršku grada Trebinja. Marica Tomović, sekretar Crvenog krsta Trebinje, istakla je da saradnja sa Crvenim krstom iz Ohrida traje preko 10 godina. Ja do sad nisam imala prilike da vidim nijednu njihovu predstavu i zato mi je drago da su se odazvali i da su došli u Trebinje i iskreno se nadam da ćemo i mi imati nekad priliku da i mi s nekom svojom predstavicom odemo do njih. A što se tiče saradnje generalno sa svim Crvenim krstovima, jako je dobro. Oni su došli sinoć kasno, sutra idu malo i Mostara da vide ova djeca, pošto naravno nemaju toliko često prilike da obiđu i preko sutra ujutro nažalost idu, ali evo nadam se bit će prilika da opet dođu. Tomović je istakla da je septembar pun aktivnosti za Crveni krst. Obilježili su Svjetski dan prve pomoći, a predstoji im nedjelja borbe protiv TBC-a, zatim dan nestalih i poginulih u Republici Srpskoj, dan starih i nedjelja djeteta.